Kancelarija za mlade opštine Babušnica organizovala je u saradnji sa Domom kulture i pod pokroviteljstvom opštine Babušnica LuFest 2018. Trodnevni muzički program u sportskom centru Babušnice bio je veoma posećen. Ove godine smo imali različit sadržaj od popa, roka i narodne muzike upravo zbog toga kako bismo zadovoljili sve muzičke ukuse. Prvog dana bio je nastup, odnosno takmičarski deo, u okviru koga smo imali takmičenje pevača amatera u zabavnoj i narodnoj muzici, izbor za mis, nakon toga nastupila je grupa Ničim izazvan. Sljedećeg dana nastupila je naša poznata zvezda narodne muzike Mira Škorić. Samo da ne zaboravim da pomenem i momke iz Babušnice koji su bili predgrupa Mir i to je Fire on Band. Treće večer i nastup Galije, čime smo zatvorili taj LuFest. Dolazili su iz Niša, iz Palanke, iz Pirota, Dimitrovgrada, Vlasotinca. Ove godine je, pa mogu reći slobodno i rekordna posećenost, baš dosta ljudi je bilo. Članovi Babušničke kancelarije za mlade sprovode različite aktivnosti u želji da podstaknu mlade da kvalitetnije provode slobodno vreme. Planiramo i ovo organizaciju Latino plesa i evo pozivamo ovim putem sve zainteresovane da se prijave, pa u zavisnosti od prijavljenih ćemo to i realizovati. Od 10. jula do danas trajala je škola plivanja na kupalištnom kompleksu u Babušnici. Ovu školu organizuju Kancelarija za mlade i turistička organizacija Babušnice 7. godinu za redom. Ove godine smo imali upisanih 145 polaznika škole plivanja uzrasta od 6 do 14 godina. Veoma je značajno, naravno za decu znate i sami koliko plivanje utiče na pozitivan razvoj, držanje tela. Deca na školi plivanja se upoznaju sa tehnikama plivanja, najpre uče postavljanje tela u bezbedan položaj na vodi, rad nogu, rad ruku, to su preduslovi za leđni kraul i za običan kraul. Polaznicima škole plivanja uručene su diplome za uspešno savladan kurs.